Boravak na imanju u Šimanovcima uskoro će za jednu osobu biti završen. Tokom današnjih nominacija u kuću odabranih takmičari su izabrali da nominuju Mijonu Jovanović i Bojanu Pavlović. Bojana po svemu sudeći nije očekivala da će biti nominovana za ispadanje, te je ovo prvi put da se našla u ovakvoj situaciji. S druge strane, Mijonin odnos sa Nenadom Aleksićem Šaj bio predmet mnogih rasprava u kuću odabranih, a nominacija Jovanovićeve za ispadanje može dovesti repera do tačke pucanja. Svi su u iščekivanju nedeljnog izbacivanja da vide kako će se situacija razvijati i kakve će emotivne reakcije biti izazvane ovom nominacijom. Kako će dalje teći atmosfera u eliti, da li će Mijuna i Nenad ozbiljno zaraditi po ko zna koji put, ostaje nam da ispratimo.